Osobama koje su osjetljive na polen ambrozije najteže je upravo sada, jer zrna polena ove biljke najveće vrednosti u vazduhu dostižu tokom avgusta i septembra. Alergijske reakcije na ambroziju javljaju se kada se u kubnom metru vazduha nađe samo 15 zrna polena, dok se kod drugih biljaka opasnom smatra koncentracija od 30 zrna. Iako je zakonska obaveza da se ovaj opasni korov uništava, malo je onih vlasnika imanja koji to čine, a pogotovo je to retkost pored saobraćajnica. Može mehaničkim putem da se vrši njeno suzbijanje i hemijskim putem. Mehaničkim putem na dva načina, i to čupanjem, koje je i najefikasnije, a ima izuzetno dubok koren i jak, a i košenjem, i to košenjem na visinu od 5 cm, ako se okosi, znači više, ona će iz rozete ponovo da da nove biljke. Tek kada se njena rozeta uništi, onda je znači biljka na neki način mehanički uništena, i hemijskim putem uskoro svim, na svim staništima i u kopavinama i u voćnjacima i u povrtnjacima postoje registrovani preparati izuzetno efikasni koji se koriste za suzbijanje drugih širokolisnih jednogodišnjih korova. Dodatnu teškoću predstavlja to što je mnogi ne prepoznaju i ne razlikuju od nekih drugih biljaka. U mojoj levoj ruci se nalazi ambrozija koju smo malo pre pokazali samo kao veću biljku, gde se jasno vidi kakvo je stablo, oblik stabla i maljavost. U desnoj ruci se nalazi pelin, gde također može da se vidi kako on izgleda, i kada se stavi jedno pored drugog i to lepo uradi, znači razlika je veoma velika. Koncentracija polena ambrozije najveća je ujutru i uveče, po toplom i suvom vremenu, kada osetljive osobe ne bi trebalo da borave na otvorenom.